Na redovnoj godišnjoj skupštini članovi društva pčelara Kladovo obeležili su 55 godina uspešnog rada. Pčelarstvo u Kladovskom kraju ima dugu tradiciju, a vlasnici košnica u našoj opštini organizovano deluju od 1962. godine, istakao je Ljubomir Čolević, predsjednik udruženja, i dodao: Društvo koje je formirano te godine, ono i dan danas nosi naziv, ime, pečat i stabi toga društva. U dosadašnjem radu naše društvo i našeg udruženja ono je imalo dosta i uspona i padova. Najveći uspjeh je doživjelo 2014. godine kada je naše društvo bio domaćin, kada se na našoj teritoriji održalo prvi međunarodni simpozijum pčelara Srbije, na kojem je učestvovalo preko 120 pčelara. Tome smo zahvalni i sa time se ponosimo i dan danas nosimo slavu naših predaka koji su te 1962. godine formirali naše društvo. Da li smo zadovoljni sa našim radom i našim zalaganjem? U svakom slučaju može biti još i bolje. Jesmo, ali može biti, što ne znači da moramo svi naprednuti napore i svi pojedinci da to usavršimo i to da poboljšamo, da bude na nivou jednog savremenog društva, savremenog udruženja, ono što zaslužuje ovo društvo i ovo udruženje. Aktivnosti pčelara u našem kraju imaju sve veću podršku lokalne samouprave, ali i Saveza pčelarskih organizacija Srbije. Na regionu Bor i Zaječar ima 15 pčelarskih organizacija sa 625 članova. Od toga Kladovo ima 42 člana prema SPOS-u, odnosno na 5. je mestu od 15 pčelarskih organizacija, što znači da ova pčelarska organizacija, odnosno ovo pčelarsko udruženje, aktivno radi, pokušavaju da budu i dobri pčelari i kroz manifestacije koje organizuju ovde i kroz izložbu Dani meda ovde koju organizuju. Oni mogu bez nas, ali mi ne možemo bez njih. Neophodna je ta međusobna saradnja, da se podigne na još jedan veći nivo. Oni znaju da imaju punu podršku nas kao što imaju svih ovih godina, ali to mora da bude još na jednom većem nivou i moramo malo bolje, malo uže da sarađujemo, da se razumemo u potrebama i oni našim i mi njihovima, da bi na taj proizvod njihov koji oni nemaju gde da plasiraju, nažalost, da bi mogli to da rade. Za uspešno delovanje u pčelinjacima neophodna su stalna usavršavanja, tako da je svoja iskustva kladovskim pčelarima prezentovao Ranko Vučković, profesionalni pčelar iz Knjaževca. Teme su bile proizvodnja matica i aktivnosti u pčelinjacima u zimskom periodu. Mali broj pčelara proizvodi na veštački način matice i procenili smo da je to veoma ovako interesantna stvar, da bismo kroz tu edukaciju veći broj ljudi osposobili da sami za sebe bar proizvode matice ako ih ne proizvode za tržište. Uglavnom u ovom periodu, taj takozvani period mirovanja, tu je akcenat dati da društva budu dobro uzimljena sa pravilnom ventilacijom, što je veoma bitno za prezimljavanje, bez uznemiravanja, uz normalno ako je pčelar obezbedio adekvatnu ishranu, ne bi trebalo ni hraniti sad, ali tamo gde se nema dovoljno količine hrane, negde krajem januara kada počinje smena generacije pčela, može se dodati pogača u toplim danima kada se pojavi to, kad imaju pčele pročistni jed, može se dati i neka količina, po meni najbolje dati med. Pčelarsko društvo Kladovo ima 100 aktivnih i 5 počasnih članova. Uprkos brojnim teškoćama, oni su ovogodišnje aktivnosti uspešno priveli kraju, mada marljivost pčela nije nagrađena adekvatnim količinama meda. Iako je zima, za pčelare nema predaha, a naredna aktivnost polovinom januara biće zamena voska i kupovina pčelinjih pogača.